U subotu se očekuje na oblačenje sa severa sa kišom i uz osetniji pad temperature. Narednih dana biće umereno oblačno, povremeno sunčano, suvo i malo svežije, ali i dalje sa temperaturom oko i iznad proseka za ovo doba godine. Zadržava se relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih osoba. Blagi oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. U jutarnjim satima izvesne tegobe mogu osetiti i astmatičari i u predelima sa maglom. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna. I pored sunčanih dana za ovo doba godine i povoljne biometeorološke prognoze, mnogi gradovi, čak i u našem okruženju, se ovih dana bude sa alarmantno zagađenim vazduhom. Ali upravo više temperature uz odsustvo vetra i povišen vazdušni pritisak meteorološki su uzroci što je mapa aerozagađenja Srbije prethodnih dana u crvenom, što se već događalo u zimskim mesecima. Ljubičasta zona u kojima su zagađeni gradovi znači da je vazduh veoma nezdrav, da sve kategorije stanovništva mogu osetiti posledice zagađenja, a osetljivim grupama se savetuje da ostanu kući. Upozorenje za ovu kategoriju nalaže da aktivna deca i odrasli, te ljudi sa srčanim i respiratornim oboljenjima poput astme, treba da izbjegavaju svaki boravak na otvorenom. Crveni stepen aerozagađenja koji definiše vazduh kao nezdrav pak predstavlja upozorenje da kod svih građana mogu da se jave blaže ili jače posledice po zdravlje, a oni koji pripadaju osetljivim grupama mogu da se suoče sa ozbiljnim zdravstvenim tegobama. Odsustvo vetra u zagađenim područjima uz povišen vazdušni pritisak zbog više temperature za ovo doba godine, što se već nekoliko puta događalo tokom ove zime, uslovljavaju zadržavanje smoga iznad gradova. Sve to utiče da svo aerozagađenje, koje već postoji, a nije vezano samo za izvore grejanja, kao što su toplane ili individualna ložišta, bude sabijeno ka zemlji i zato u velikom broju gradova imamo povećane vrednosti polutanata u vazduhu, naročito PM čestica. Dakle, sada nije reč o zagađenosti koja potiče samo od izvora grejanja, već o izduvnim gasovima automobila, koji su također veliki proizvođači PM čestica, kao i prašini podignutoj sa, na primjer, gradilišta, tvrdi Biljana Mladenović, rukovodilac sektora za kvalitet vazduha u Zavodu za javno zdravlje. Kako objašnjavaju meteorolozi, u poslednjih nekoliko dana često se u pojedinim područjima pojavljuje magla, ali je to karakteristično za lepo vreme i visoke temperature za ovo doba godine. U ovakvim situacijama, u prepodnevnim i popodnevnim satima, prizemni sloj vazduha se sporo razređuje, što uslovljava povećane koncentracije zagađujućih materija u vazduhu. To je karakteristično za velike urbane sredine i za naselja i gradove, koji su locirani u kotlinama. Zagađenom vazduhu najviše su izloženi niži delovi gradova i tu je najčešće pojačano delovanje suspendovanih čestica, prašine i čađi, kao posledice izduvnih gasova i produkata sagorevanja, navode meteorolozi.